Da je Kikinda lepa varoš koja se ponosi turističkom manifestacijom Dani Ludaje, uverili su se posetioci Budimpeštanskog sajma turizma. Na najvećoj priredbi te vrste u ovom delu Evrope, među više od 500 izlagača iz 30 zemalja, promovisani su turistički, kulturni i privredni aduti našeg grada. Na delu štanda Pokrajinskog sekretarijata za privredu, Kikinda je predstavila najstariju i najveću turističku manifestaciju Dane Ludaje. Promotivni materijal na mađarskom, engleskom i srpskom jeziku delili su kostimirani učenici osnovne škole Feš Klara. Za muzički deo ugođaja bili su zaduženi članovi Akademskog društva za negovanje muzike Gusle, a nije izostala ni degustacija ukusnih jela od bundeve. Čarobnom ukusu pita sa Ludajem nisu odoleli mlađi, ali ni stariji posetioci sajma. Opšti je utisak da se Kikinda u susednoj državi predstavila na najbolji mogući način. Godine, pored štanda Vojvodine i Turističkog saveza Srbije, dolaze i turističke organizacije raznih opština. Ove godine je tu i naša opština, što mi je posebno drago. I naravno da veliki je značaj ove manifestacije baš u tome što prikazujemo ponudu Srbije. Danas ćemo prikazati ponude, tako, Kikinde. Našu zemlju je tokom prošle godine posetilo 26% više turista iz Mađarske u odnosu na 2012. Mađarski turisti uglavnom dolaze u Vojvodinu. To su uglavnom posete na 2-3 dana, u vikend posete. Mislim da bi tu naša država trebala da poradi na tome da mađarski gosti dolaze i u većem broju, a i na duži vremenski period u Srbiju. Želimo potencijalnim investitorima da ukažemo na prirodne resurse i potencijale naše opštine. Takođe želimo da ih upoznamo i sa mogućnostima investiranja u našoj opštini, sa slobodnim brownfield, greenfield lokacijama, sa postojanjem agroindustrijske zone koju želimo da u narednom periodu privedemo nameni, da ukažemo na postojanje geotermalnih izvora koji su veoma bitni za privredni razvoj naše opštine i na mogućnost seoskog i lovnog turizma. Takođe želimo da iskoristimo sve kontakte, da razvijemo privrednu saradnju sa svim investitorima, da ih pozovemo kod nas, da se konkretno upoznaju sa svim našim potencijalima i mogućnostima oko privrednog razvoja naše opštine. Funkcioneri lokalne samouprave, ali i turistički poslanici nisu krili zadovoljstvo što je Kikindi omogućeno da se predstavi na ovoj velikoj sajmskoj priredbi. Izuzetno sam zadovoljan promocijom našeg grada na sajmu turizma u Budimpešti. Iskren da budem, u početku sam možda malo bio skeptičan. Međutim, ovo nama nije prvo učešće grada da nastupi u okviru Turističke organizacije Srbije i Turističke organizacije Vojvodine, ali po prvi put zaista mislim da smo dali jedan poseban kvalitet time što smo vizualizovali sav taj naš nastup, naročito promocijom dece, šetnjom kroz halu, dalje slikanjem njih samih sa drugim učesnicima koji su promovisili svoje mesta. To mi se izuzetno svidelo, pokazalo se kao zaista jedan izuzetan multikulturalan gest, ajde da tako kažem, i mislim da su oni izuzetno predstavili naš grad. Drago mi je što smo i sa tim flyerom, dakle, koji predstavlja manifestaciju Dani Ludaje, predstavili, i mislim da iako ovo nije naše, da tako kažem,
neko segmentisano područje, ali mislim da kako su savremeni turisti zaista nomadi u pravom smislu te reči, čak po znacima navoda neko može i da zaluta, a to nam je i bio cilj. Mislim da će oni sami tada biti najveći promociji našeg grada. Opština Kikinda planira da ove godine Dane Lude promoviše u Temišvaru, Segedinu, Beogradu i Novom Sadu.